Dr. Branislav Krivokapić 31. maja 2019. godine na Medicinskom fakultetu u Beogradu odbranio je doktorsku disertaciju pod nazivom Analiza trajnosti bescementne femoralne komponente endoproteze kuka. Mentor je bio profesor dr. Zoran Blagojević, a komentor akademik profesor dr. Teodor Atanacković. Komisija u sastavu profesor dr. Zoran Baščarević, docent dr. Nemanja Slavković i profesor dr. Dora Seleši posle odbrane zaključili su da je dr. Branislav Krivokapić veoma uspešno odbranio doktorsku disertaciju i stekao pravo da bude promovisan u doktora medicinskih nauka. Za gledaoce Zdravlje televizije dr. Krivokapić dao je intervju i objasnio rezultate svog istraživačkog rada. Danas totalna artroplastika kuka, odnosno ugrađivanje veštačkog kuka, kao što sam i rekao u mojoj prezentaciji, to je jedna od najčešćih operativnih procedura uopšte u hirurgiji. Znači, negde između 800.000 i milion se takvih operacija uradi godišnje u svetu. Kako raste broj tih operacija u svetu, raste naravno i u našoj zemlji. Suštinski ja sam zajedno sa svojim mentorima i sa svojim timom kolega pokušao na neki način da prikažem kako određene stvari, što tehnički, hiruško-tehnički, što nešto što zavisi od samog pacijenta, kao što su telesna težina, odnosno fizička aktivnost, utiču na to koliko će proteza trajati. Jer otprilike najčešće pitanje naših pacijenata, prvi put kada dobiju veštački kuk, je koliko dugo ću ja moći ovaj kuk da koristim i koliko dugo će on mene da služi. Mislim da sada, na osnovu ovih matematičkih modela, odnosno na osnovu ovih naših analiza koje smo napravili, možemo sa relativno visokom i velikom preciznošću da im odgovorimo na to pitanje. U ovom slučaju ja sam tu radio sa profesorima sa mehaničkog fakulteta, odnosno sa matematičkog fakulteta u Novom Sadu, koji su unili tu neku svežinu i na neki način doprineli da razbijemo možda tu samo kliničku monotoniju. Ali naravno, s druge strane, mnogo mi je bitno da i dalje svaki rad koji pišem i svaka oblast kojom se bavim apsolutno ima veze sa kliničkom primenom. Rekli smo na kraju, zaključak je da svakako telesna težina i neka aktivnost pacijenta utiču na vek trajanja proteze. Da li je samo to ili su to ipak i neki materijali? Ovako. Na vek trajanja proteze tri faktora su uključena. Pacijent sa jedne strane, naravno sa svojom telesnom težinom, odnosno fizičkom aktivnošću na koju može da utiče. Na druge dve stvari, uglavnom, pacijent ne može da utiče na. Jedno od tih faktora jeste faktor hirurg, odnosno hiruška tehnika. Što bih ja i dalje apostrofirao da je možda najbitnije da sama proteza bude ugrađena na adekvatan način i u idealnoj poziciji kako bi sam kuk bio stabilan i dugovečan. A takođe, veliki značaj, kao i sve u ortopediji, jesu današnji novi materijali koji se uglavnom baziraju na raznim legurama plemenitih metala i oslanjujući parovi. Tako da nešto što se možda na neki način malo kao i moda menja, ali trenutno smatra se da najbolji oslanjujući par predstavlja keramika. Mi to imamo, dostupno je našim pacijentima. To je, nažalost, za sada dostupno, ja mislim, samo u privatnoj praksi, u državnim ustanovama nije, ali pitanje možda će u perspektivi biti. Dr. Branislav Krivokapić radi kao specijalista ortopedije sa traumatologijom na Institutu za ortopedsko-hiruške bolesti Banjica i u opštoj bolnici Atlas.